pitanje nije da li postoji konsenzus u međunarodnoj zajednici koji popis koristi ili ne, jer međunarodna zajednica zapravo i nema nikakvog upliva u popunjavanje doma naroda u federaciji, ali ako me pitate za službeni stav Evropske unije, naš stav je da Centralna izborna komisija treba da postupa i to da postupa na način koji je u skladu sa zakonodavnim i ustavnim okvirom u ovoj zemlji. Venecijanska komisija, na koju se nalaze Evropska unija u značajnoj mjeri oslanja, je izašla sa stavom da se bilo koji od dva popisa stanovništva može koristiti za ove potrebe. OHR je bio vrlo jasan u svom stavu da se treba koristiti popis stanovništva iz 1991. godine, s tim što morate imati tu na umu da za razliku od Evropske unije OHR ima ovlaštenja kao za tumačenje Dejtonskog sporazuma.